Glavna tema sastanka bila je ovogodišnja manifestacija Dani Republike Srpske u Srbiji, koja je organizovana ukupno 11 gradova. Otvaranje je bilo 22. septembra u Beogradu, a kada je reč o našem gradu, program će biti održan danas i sutra u Srpskom kulturnom centru Sveti Sava i na sceni Jadran Narodnog pozorišta Subotica. Kako je naveo gradonačelnik Stevan Bakić, na sastanku su sa članovima delegacije vođeni konstruktivni razgovori na temu dosadašnje saradnje i njenog daljeg unapređenja, kako sa vladom Republike Srpske, tako i sa gradom Banja Lukom. Moram da podsjetim da smo mi 2017. godine inače potpisali protokol, jednu vrstu protokola o saradnji sa gradom Banja Luke i sada očekujemo da to podignemo na veći nivo i to je jedna od tema bila danas. Inače, u prethodnih 5 godina je potpisano mnogo sporazuma kako sa između kulturnih institucija, tako i između drugih institucija. Ono čime se mi u Subotici naročito ponosimo, mi smo jedan od 5 partnerskih gradova iz Srbije i to je i normalna stvar za grad Suboticu, s obzirom da na teritoriji našeg grada živi veliki broj ljudi poreklom sa teritorije Republike Srpske i sa drugog dela teritorije Bosne i Hercegovine, pa ih ima mnogo i na drugom i na trećem kolenu i te veze se održavaju. Cilj manifestacije jeste očuvanje tradicije jezika, kulture i pisma Republike Srpske, a od ukupno 13 programa, jedan je novi i tiče se podsticanja i jačanja saradnje između gradova i opština Srbije i Republike Srpske. Ove godine smo pre svega željeli da dosadašnjim dobrim primjerima gradova i opština koji već imaju potpisane sporazume o saradnji ili sporazume o vratimljenju, da podstaknemo i sve druge, da im jednostavno poručimo da je put svih nas, našeg naroda i s one i s ove strane Drine u budućnost jedino izvjestan ukoliko budemo jedinstveni, ukoliko budemo sabrani i ukoliko budemo svi predano i vrijedno radili pre svega na poslovima koji su vezani za očuvanje našeg nacionalnog identiteta. Ministar za evropske integracije i međunarodnu saradnju Republike Srpske Zlatan Klokić naglasio je da saradnja dve države nikada nije bila konkretnija i snažnija. Zahvaljujem se gradonačelniku, zahvaljujem se građanima Subotice koji su podržali ovu manifestaciju i koji će večeras doći da na ova dva događaja koje mi organizujemo u sklopu Dana Srpske u Srbiji. I želim da se zahvalim i na dosadašnjoj saradnji zavičajnih udruženja koji djeluju na području Subotice, a to su udruženja gdje su članovi ljudi koji su porijeklom iz Republike Srpske, ali ne samo iz Republike Srpske, nego i iz drugog dijela BiH, koja i ta saradnja sa njima je zaista intenzivna putem našeg predstavništva Republike Srpske u Srbiji. Manifestacija Dani Republike Srpske u Srbiji biće zatvoreni sutra u Srpskom narodnom pozorištu u Novom Sadu.